U Prijedoru je otvoren, rekonstruisani i dograđeni vatrogasni dom, koji sada raspolaže sa 2300 kvadratnih metara prostora. Milionska investicija doprinijeće boljim uslovima rada prijedorskih vatrogasaca i olakšati skladištenje opreme i vozila. Realizacija ovog projekta od velikog je značaja za zaposlene u teritorijalnoj vatrogasnoj jedinici koja broji 41 vatrogasca. Jedan od njih je i Mario Radinović sa 20-godišnjim stažom. Ovo je u svakom slučaju puno bolje. Imamo bolje uslove i za smještaj vatrogasaca, za tehniku pogotovo. Znači imamo i više tehnike nego što smo nekada imali. Znači uslovi su se popravili. Stari objekat raspolagao je sa 1000 metara kvadratnih. Novi vatrogasni dom raspolaže sa 2300 metara kvadratnih. Dobili smo dosta garažnog prostora, što nam je u proteklo vrijeme bilo jako malo, odnosno falilo nam je. Sada možemo krenuti naravno i u druga tehnička opremanja za vatrogasce Prijedora. Radovi na objektu vatrogasnog doma u Prijedoru trajali su 2 godine. Ovdje nam je u planu da premjestimo i civilnu zaštitu kao jednu od jedinica u gradskoj upravi, gdje bismo mogli u slučaju vanrednih situacija organizovati okupljanje svih onih učesnika koji se upotrebljavaju u vanrednim situacijama. Mnoge vatrogasne jedinice imaju loše uslove, odnosno loš smještaj vatrogasnih vozila i ljudstva, odnosno vatrogasaca, i sigurno ovo je dobar primjer i za ostale lokalne zajednice da se ugledaju na ovu lokalnu zajednicu. Rekonstrukciju i dogradnju sa 1.730.000 maraka finansirao je grad Prijedor.